Poštovani gledalci, pozdrav iz Jošaničke banje, meč drugog kola prolećnog dela prvenstva, odnosno 17. kola Lige Raškog okruga, donosi komšijski duel između fudbalera Granita i ekipe OFK RAS iz Novog Pazara. Evo na početku odmah sastav ekipa. Za domaćina nastupit će sa brojem 1 Radovanović, broj 22 Peković, broj 2 Rakić, 4 Grkajac. Broj 8 Šiljković, broj 6 Josijević, broj 7 kapitan Lopatić, 18 Panović, 11 Radičević, 9 Kragović i broj 19 Mutavđić, trener Milinko Đorović. Gosti iz Novog Pazara igraju sastavu, broj 1 Torbić, broj 2 Nikolić, kapitan tima, broj 3 Hadžibulić, broj 4 Avdović, broj 5 Ređović, broj 6 Brnjičanin, 7 Samir Osmanović, broj 8 Radanović, broj 9 Bogović, broj 10 Mahmutović i broj 11 Emir Osmanović, trener gostiju Saša Petrović. Glavni sudija današnjeg meča je Andrija Dmitrović iz Mataruške banje, pomagaće mu Aleksa Vujanac iz Metikoša i Đorđe Vasiljević iz Jovca, delegat je Nenad Čekanović iz Grdice. U Jošaničkoj banji svega negde oko, pa ajde da ne preteramo, 30-ak gledalaca, sunčano, lepo vreme, lep dan, temperatura preko 20 stepeni. Dve ekipe iz gornjeg dela tabele, ali malo publike. Meč koji, pa, neće mnogo značiti u slučaju neuspeha ni jednima ni drugima, jer su oba tima dobrim igrama u jesenjoj polusezoni praktično sakupila dovoljnu bodovnu zalihu da mogu bez nekog većeg pritiska, bez presije da igraju u prolećnom delu prvenstva. Granit, koji je vice šampion jesenjeg dela prvenstva sa 27 bodova posle poraza u prošlom kolu u Konarevu, pao je na četvrtu poziciju, rekoh 27 bodova, ekipa OFK RAS, ali evo prvog napada. Prilika za Granit Kragović, kakva šansa posle samo 17 sekundi. 17 sekundi je bilo potrebno fudbalerima Granita da dođu u priliku, ali Kragović propušta 100% šansu da ekipu iz Jošaničke banje dovede u vojstvo od 1:0. Retko se viđa ovakav početak, vidjet ćemo koliko će ovo uticati ovaj promašeni zicer što se tiče domaćeg tima. Da nastavim priču, Granit četvrti, 27 bodova uoči ovog kola, OFK RAS šesti, 4 boda manje. Interesantno, oba tima imaju isti broj pobjeda do sada po 7, s tim što Granit ima 4 remija, ekipa iz Deževe 1, Granit je doživio 5 poraza, gosti iz Novog Pazara čak 8. Evo i prvog napada, doduše neuspješnog za ekipu OFK RAS, koja će igrati u belim dresovima, fudbaleri Granita u crvenoj opremi. Dakle, duel dva tima iz gornjeg dela tabele. Nemaju imperativ pobede ni jedni ni drugi, tako da možda možemo očekivati interesantan meč sa dosta golova. A što se tiče međusobnih duela do sada, prvenstvenih, ova dva tima odigrala su ukupno 9 uspešnih gosti. Ekipa OFK RAS triumfovala je 5 puta, Granit samo 2 puta, a dva meča su završena nerešeno i to oba puta u tim utakmicama nije bilo golova. U jesenjem delu prvenstva u drugom kolu, tamo krajem avgusta meseca prošle godine, ekipa OFK RAS slavila je sa 3:1. To su neke osnovne informacije kada je u pitanju ovaj meč i ove dve ekipe. Evo i prvog kornera na meču. Izvodi ga Osmanović. Intervenisao je Predrag Panović. Predrag Panović koji je u zimskom prelaznom roku iz Bana stigao u redove Granita. Evo sada Emira Osmanovića u prilici. Start Radičevića. Tražili su 11 terac gosti. Čini mi se da je ovo bio start prvo na loptu, mada verujem da je bilo i kontakta igrača jednog i drugog tima, ali nije saglasio sudija
Dmitrović, inače Andrija Dmitrović, sin bivšeg reprezentativca Srbije i Crne Gore, Bobana Dmitrovića, bivšeg fudbalera Rada, nekoliko austrijskih klubova, igrao je u Šturmu, u Lasku, a bio je predsednik Fudbalskog saveza Raškog okruga, a takođe i trener, pre svega, Čačanskog Borca. Zaustavljen napad Granita. Šiljković danas na poziciji halfa, dakle igraće u odbrani, ne kao što smo ga navikli u prethodnim mečevima na sredini terena. Faul Bogovića, Stojan Bogović, ne verujem da treba mnogo da pričam o njemu. Podikao u redovima Bana, igrao u Rudaru, evo već drugu sezonu u ekipi OFK Ras, nekada najbolji strelac ove lige, kada je nosio dres Baljevačkog Rudara, ima iskustva igranja i u Srpskoj ligi, kada je bio član Bana. Nije došao do posjeda Novica Lopatić. I on je bivši fudbaler Bana. Radanović, atletičar, pulen trenera Rifata Zilkića. Evo, pored atletike, aktivan i što se fudbala tiče. Avdović je pokušao da prebaci težište igre na levu stranu, ali dobar Kragović, sam trenutak, Grkajac. Grkajac i Šiljković čine štoperski tandem, pokušava Mutavđić. Nema ekipi Granita, pre svega odličnog Kocića koji je igrao prošle sezone. Takođe nema ni Nikole Simovića. Uglavnom sada igrači iz, odnosno sa naše teritorije. Već je u toku 6. minut utakmice, zabeležili smo jednu priliku i to za Granit posle 17 sekundi igre. Kragović nije iskoristio čist zicer. Nije došao Radičević, ali pogrešio je Nikolić, sada Emir Osmanović. Dobar start Radičević je samo za kratko, Bogojević. Samir Osmanović, lepa lopta u ofsajdu, Mahmutović. Protesti gostujućih igrača. Smatraju fudbaleri OFK Ras da Mahmutović nije bio u ofsajdu. Grkajac pa Peković. Peković sada na poziciji desnog beka danas. Mutavđić. Nije stigla lopta do Radičevića, ni do Marka Rakića. Dobar Panović, potom i Josijević. Da li je korner ili golaut? Kažu sudije golaut. U prošlom kolu pomenuo sam to, ali još jednom da ponovim. Granit je na otvaranju prolećnog dela poražen u Konarevu od Budućnosti minimalnim rezultatom. Nema u ekipi Granita ni Bojana Volićevića zbog obaveza. Interesantan pokušaj Marka Rakića. U narednom kolu ekipa Granita gostovaće u Mutaruškoj Banji. Protivnik je Ibar. Terenisa je Grkajac.
dobar u ovom duelu. Ređović, jedan od najiskusnijih, ne samo u gostujućem timu, nego uopšte. Na utakmici, dobro se zagradio Šiljković. Lopatić. Odlična lopta prema Kragoviću. Kragović u novoj prilici i ovoga puta nema gola. Fantastičan potez iz auta prvo Novice Lopatića, potom i Kragović uspe da šutira 9. minut utakmice. Već dve odlične prilike za domaći tim. Imaće Granit prvi udarac iz ugla, Granit dakle opasni. Kako je ovo bilo bacanje iz auta Novice Lopatića. Evo dobro centar šuta za... Kakav bi bio ovo gol. Koliko sreće sada za goste iz Novog Pazara. Mislim da je Peković šutirao. Kakav volej. Školski. Prečka saveznik ekipe OFK Ras. Mogao je Granit već da ima vođstvo. Polovina prvog poluvremena. Radanović. Uporan Radanović. Da vidimo, bit će slobodan udarac za OFK Ras. Faul Šiljkovića nad Emirom Osmanovićem. Slobodan udarac izvešće Stojan Bogović. Ima dobar prekid napadač gostiju. Upravo tako, lopta na drugoj stativi. Evo prilike, prvi put ozbiljna šansa za goste na utakmici. Mislim da je šutirao Avdović. Drugi minut. Lopatić. Lopatić i Hadži Bulić. Ovo će biti out. Isplatila se upornost kapitena Granita. Lopatić, Peković, trenisa Radanović, ali samo za kratko, Josijević, bez problema, Torbić. Period bez nekih većih uzbuđenja, polovinom dakle ovog prvog poluvremena. Peković. Nije baš teren u idealnom stanju, pobegla je lopta Pekoviću, sada gostimo i priliku, Mahmutović. Bogojević. Bogojević i njemu je zasmetao nešto loši kvalitet terena. Tek smo izašli iz zimskog perioda, pa i nije čudo što tereni ne mogu biti baš u idealnom stanju.
koristi je ruke Hadžibulić. Dobro skoku Ređović. Brnjičanin. Dobar Grkajac u skoku. Peković ponovo vraća loptu pred kazneni prostor ekipe OFK RAS. Na kraju istrčava, interveniše Ensar Torbić. Brzo osvajaju loptu fudbaleri Granita, Mutavdžić. Preko za Radičevića. Dobar Šiljković. Tu je i Panović. Josijević. Dobro se snašao Radovanović. Kragoviću. Posle intervencije Brnjičanina završava u autu. Lopatić, dobar prijem. Nije uspeo da se oslobodi svog čuvara i da šutira. Ponovo inicijativa domaćih, sada Kragović. Pravi faul, poslužio se rukama, a sudija Dmitrović opominjanje šefa stručnog štaba domaćih Milinka Đorovića. Osmanović, Radanović, prolazi Radanović, dobar pokušaj, brani Radovanović i dalje opasno, Bogojević pored gola, 27. minut utakmice, drugi put su pripretili na meču gosti, prvo preko Radanovića, a potom i preko Bogojevića. Kras, Mahmutović, Samir Osmanović, lepo prema Emiru Osmanoviću, nova prilika za goste, ali sada odličan Šiljković. Malo sada više publike u Jošaničkoj banji, negde oko 50-ak. Prati ovaj meč, dobar potez Radičevića, pokušava Kragović, Panović. Josijević, Brnjičanin, interveniše. Šiljković za trenutak. Uf, pokušava atraktivno Rakić, treni se Grkajac, ali samo do Avdovića. Avdović uporan, ima levo Mahmutovića, pokuša da proigra Radanovića, dobio je aut. Pušta Radovanović loptu da završi u golautu. Pola sata igre,
u Jošaničkoj banji i dalje nema golova, bolji početak nego ovaj središnji deo prvog poluvremena. U prvih 10 minuta videli smo tri odlične prilike za Granit. Uporan Josijević pravi faul. Bogojević prema Mahmutoviću. Novi napad domaćih započinje Peković. Lopatić. Dobio je Lopatić udarac od Hadžibulića. Dobar Panović još jedno. Znači će sigurno Predrag Panović domaćem timu u igri srednjih terena. Evo sada prilike za Mahmutovića. Odlično su intervenisali prvo golman Radovanović, ponovo potom i Grkajac. 31. minut utakmice. Još jednom prete gosti. Avdović, Emir Osmanović, nisu se razumeli, on i Radanović. Osmanović ka Mahmutoviću, oprezan Peković. Panović. Počeo 43. minut. Emir Osmanović, dobri potezi, pravi prekršaj Šiljković, evo dobre sada pozicije za goste da priprete slobodnog udarca. Evo i prve javne opomene u domaćem sastavu. Žuti karton dobija Bojan Šiljković. Dobra pozicija za igrača koji se bolje služi levom nogom. Uzeo loptu Murat Mahmutović. Videćemo da li će on šutirati u dalinost nekih 18-19 metara. Možda i manje. I Stojan Bogojević. Ipak Mahmutović u golmanov ugao brani Radovanović. I dalje se igra lepotez Radanovića. Radanović pogađa Grkajca. Od svega drugi udarac iz ugla. 44. minut utakmice. Odlična prilika za OFK Ras. Evo dobrog centar šuta, dobar uskok Panović. Mahmutović umalo Brnjičanin, ali bio i ofsajd. Dakle,
u finišu prvog poluvremena gosti su mogli da dođu do vojstva. Luka udarac Mahmutović, ali nije se dao prevariti Filip Radovanović. Vidjet ćemo, bit će sigurno nadoknade prvog poluvremena. Bila su dva prekida zbog povreda. Krenulo je sa tri dobre prilike domaćih fudbalera, potom jedan period utakmice koji nije bio sadržajan što se tiče uzbuđenja. Evo sada možda u finišu će biti mnogo bolje, ali ostalo je još malo vremena da vidimo eventualno gol u prvom periodu utakmice. Istekao 45. minut. Igraće se još najmanje minut. Grkajac, Šiljković, Josijević. Lopatić. Bacuje se Rakić. Odličan start Emira Osmanovića. Kragović se bori tamo za poziciju. Ali uspješniji od njega Mahmutović, koji će dobiti prekršaj, odnosno slobodan udarac. Počeo je drugi minut nadoknade. Sva je prilika da neće biti golova u prvih 45 minuta. Upravo tako, kraj prvog poluvremena 0-0, bila je prilika i na jednoj i na drugoj strani, početak utakmice pripao je domaćem timu, finiš gostima. Nadamo se da će drugo poluvreme doneti i golove. Drugo poluvreme nije donelo promjena, odnosno promjene ni u jednom, ni u drugom timu. Dakle, iste 11-orice počinju i drugi 45 minuta. Nadam se da će biti golova i da vidimo sada, mislim da ovo nema ofsajda. Ovo ne može da bude ofsajd. Mislim da je ovo velika greška drugog pomoćnika Vasiljevića. Em je lopta dugo putovala, em je na putu ka Radičeviću, zakačio jedan fudbaler gostiju, tako da ovo ne bi trebalo da bude ofsajd, ali nismo u poziciji da sa sigurnošću tvrdimo. Iz ove naše pozicije mislim da nije bilo ofsajda, no da se vratimo. Duel dve ekipe iz gornjeg dela tabele, Granit pre ovog kola četvrti, ekipa iz Novog Pazara, odnosno iz Deževe, šesta, Granit 27, OFK RAS 23 boda, 10. međusobni duel ovih dveju ekipa za prvenstvene bodove, uspešni OFK RAS, 5 pobjeda, 2 pobjede Granita i 2 utakmice završene nerešenim rezultatom, obe bez golova. Vidjet ćemo ako bude remi i danas, da li će biti bez golova, nadamo se da neće. Oko 50 gledalaca u Jošaničkoj banji po prijatnom vremenu prati ovaj meč. Evo sada možda prilike, uf, i ovo je bilo na ivici. U ofsajdu Mahmutović, koji je u 44. minutu imao dobru priliku i slobodnog udarca.
Granit i OFK Ras dobro su igrali i u jesenjoj polusezoni, tako da mogu mirnije u ovaj drugi deo. Naravno, opstanak, prevashodni cilj i za jedne i za druge. Aut za domaćina. Peković ima najbolju priliku za Granit u 10. minutu kada je posle voleja pogodio prečku. Evo sada dobrog pokušaja. Odmah pokušavaju presingom domaći da dođu do novog poseda lopte. Faul je načinio Kragović. Kragović je imao dve odlične prilike u 17. sekundi i u 9. minutu. Osmanović, pobegla mu lopta, Lopatić, pa Rakić. Ponovo na ravan teren pravi probleme futbolerima jednog i drugog tima, pokuša Radanović, odličan grkajac. Bogojević, dobar start Radičevića. Šiljković napred prema Kragoviću. Igra je rukom Hadžibulić. Evo prilike možda da isprekida. Posle možda nekog dobrog centra šuta. Granit ugrozi gol golmana Torbića. Lopatić zadužen za skoro sve prekide u domaćem timu. Direktno na gol. Evo problema, evo problema. Snašao se Torbić, nije to iskoristio Šiljković. Prvo uzbuđenje u 50. minutu. Kažem, neravan teren pravi probleme igračima jednog i drugog tima. Umorno sada da to košta goste. Snašao se ipak nekako Torbić. Napad za OFK Ras. Emir Osmanović. Bogović, dupli pas. Pobegla je lopta desnokrilnom napadaču. Fudbalera Granita u narednom kolu očekuje gostovanje u Mataruškoj Banji. Na drugoj strani OFK Ras će ugostiti ekipu Popović i Vrnjci. Jedan i drugi tim do sada po sedam pobjeda u sezoni, s tim što ekipa Granita ima četiri remija, Novopazarci samo jedan. Nova greška, ispravlja sve to Brnjičanin. Pokušava Avdović, dobro u ovom duelu, Grkajac ispred Mahmutovića. Dobar Panović u skoku. Avdović. Mahmutović. Ni centar šut, ni udarac ka golu. Ponovo prvi prete u nastavku fudbaleri Granita. Videli smo onaj pokušaj Lopatića pre minut dva. Uporan Radičević osvaja loptu. Josijević. Rakić.
Teška lopta upućena prema Lopatiću. Šiljković ka Mutavđiću, dobar u skoku Ređović. Branjičanin. Bez problema za golmana Radovanovića, koji je iz Bana stigao u zimskom prelaznom roku. Faul Lopatića. Grkajac ispred Radanovića. Nikolić. Faulira. Ponovo Grkajac. Vratio se Osmanović. Lepota mi pogrešio. Evo lopta prema Rakiću, pokušao je iz prve. Dobro, ovo bila ideja da se možda oposli Kragović, ali nije bio precizan. U jasnijem delu prvenstva u Deževi, gde je svoje utakmice kao domaćini igraju fudbaleri OFK RAS. Ekipa iz Novog Pazara slavila je sa 3-1. Zamenjali su sada mesta Mahmutović i Emir Osmanović. Odnosno pozicije, tačnije rečeno. Evo lopta prema Mahmutoviću. Hadžibulić, Radanović ostao je sam, ali bio u ofsajdu. I ovo mi malo izgleda kao sumnjiva situacija, ali kažem, još jednom ograđujem se, jer nismo u idealnoj poziciji da bi mogli da sa sigurnošću da kažemo da li je bilo ofsajda ili ne. Ipak je ugao odakle mi gledamo meč drugačiji, za razliku od pomoćnika na današnjem meču. Greši Avdović, Rakić. Dosta grešaka i na startu drugog poluvremena. Evo već 10 minuta se igra u nastavku. Osim onog pokušaja, Lopatić je slobodnog udarca u 50. minutu. Ništa. Više nismo videli u drugom delu. Evo sada slobodnog udarca za OFK RAS. Dobra pozicija sada da ekipa iz Novog Pazara pripreti iz prekida. Fauliran je Radanović. Bogojević će izvesti ovaj slobodan udarac. Ima dosta dobar prekid Stojan Bogojević. Da vidimo da li će to biti slučaj i sada. Verovatno će direktno šutirati na gol, upravo tako, ali preko gola. Pokušava Kragović, ali i Ređović bolji. Osmanović, Karadanoviću, Radanović prolazi, Radanović u 100%-noj prilici i pogađa Nenad Radanović. 57. minut utakmice, skoro sve sam je odradio Nenad Radanović.
prvo izdržao duel, bio brži od svojih čuvara i u 57. minutu savladao golmana Radovanovića. Ekipa iz Novog Pazara vodi 1:0. U igri je sada Radulović. Sa brojem 16, evo lopte. Novi ofsajd. Ovog puta u njemu se našao Lopatić. Radanović se dobro snašao u ovoj situaciji. Radanović, kakav gol! Kakav potez Radanovića, 65. minut utakmice. OFK RAS vodi 2:0. Ponovo je sve sam odradio Nenad Radanović. Verujem da će, da se malo našalim, biti zadovoljan i trener atletičara Novog Pazara, Rifa Zilkić, ipak je on dugo bio njegov učenik. U svakom slučaju, Radanović sa dva gola donosi svom timu lepu prednost. Prelep ovaj gol Nenada Radanovića sa preko 20 metara. I sada će biti teško fudbalerima Granita da dođu, mada nije i nemoguće, ali zaostatak od 2:0, evo 25 minuta pre kraja. Izgleda kao dosta teška misija, ali ne i neostvariva. Makar da dođu do boda. Šiljković i Osijević, nova greška, odličan Grkajac. Faul Avdovića. Mirković, Lopatić, evo možda prilike, pada Lopatić. Ne oglašava se sudija Dmitrović, kontra na drugoj strani. Mahmutović, odličan Šiljković. Josijević. Neće sada žuriti gosti. Pokušat će da što više loptu zadrži u svom posedu. Granit je taj koji mora da juri rezultat. Avdović. Start Panovića. Ponovo će pokušati Radanović. Po poziciji koju je zauzeo, verovatno će direktno šutirati na gol. Upravo tako, ali bez problema za golmana Radovanovića. Odmah lopta napred i to dobro prema Kragoviću. Dobar je Hadžibulić. Nikolić. Evo sada možda prilike Radulović, ali vratio se Radanović. Šezdeseti deveti minut.
Kragović, Kragović. Ponovo problemi sa kontrolom lopte, evo Bogojevića. Lepa ideja Bogojevića, ponovo lopta prema Radanoviću, ali Radovanović. Brži. Lopatić. Mirković. Josijević. Radulović. Lepo ide ovaj napad. Dobar pokušaj Josijevića, ali bez problema za golmana Torbića. Tačno 20 minuta do kraja utakmice. Problemi za Pekovića. Bogojević, Emir Osmanović, prejaka lopta za Radanovića, intervenisao je, čini mi se, Rakić. Osmanović, ponovo previše prostora. Dobar pokušaj Emira Osmanovića, ali pored gola 71. minut utakmice. Moraće što pre da se trgnu fudbaleri Granita. Još ima dovoljno vremena da se makar postigne jedan gol, a posle može biti i preokreta, ali moraće redom domaći. Josijević, Rakić nije stigao loptu. Ona će pripasti gostima. Pokušava Radulović, istračuje je golman Torbić. Žuri se fudbalerima Granita. Mirković prema Kragoviću. Kragović, priključuje se Panović, intervenisao je Ređović, Lopatić. Ide u dribling, pada na ivici kaznenog prostora. Imaće domaći ili da vidimo. Slobodan udarac, konsultacije sa pomoćnikom glavnog sudije Mitrovića, mislim da jeste bilo van. U svakom slučaju dobra prilika da Granit, evo, možda dođe u priliku za gol. Trojica igrača Rasa u živom zidu. Da li će ovo biti direktan udarac na gol ili centar šut direktno i evo gola. Ne baš najbolja intervencija golmana Torbića, 74. minut utakmice. Kao što sam i najavio da je potreban makar jedan gol fudbalerima Granita, učinio je to Lopatić i od 74. minuta prepolovili su zaostatak fudbaleri iz Jošaničke Banje. Mirković. Radulović, evo dobrog centar šuta. Terveni se Brnjičanin. Problemi, gužva, Lopatić, brani Torbić. Dobro se snašao u ovoj situaciji. Lopatić, 80. minut.
Peković. Lopatić. Menja stranu. Radulović, preključuje mu se Rakić. Odnosno, bio je to Mirković, sada Radulović, pa Rakić. Evo, novog dobrog centra šuta, intervenisao je, čini mi se, Avdović, stigao je loptu. Hadžibulić. Osmanović, Bogović. Avdović, pa Nikolić. Dobro, sada kratkim pasovima osvajaju prostor gosti. Bogojević sa preko 25 metara. 9 minuta plus nadoknada vremena. A evo i treće izmene u ekipi Granita. Iz igre je izašao Josijević. Nije uspeo Kragović. Pritom je načinio i faul. Vuk Đorović je ušao u igru umesto Dejana Josijevića. A evo i prve izmene u ekipi gostiju. Emir Osmanović sa brojem 11 izlazi iz igre. A zbog prigovora Šiljković dobija žuti karton. Ovo je drugi žuti karton, crveni za Šiljković. Ima je Šiljković žuti karton. Sačekao sam da vidim da li je i drugi put požuteo Šiljković. Jeste, dakle, Granit u posljednjih 7-8 minuta će igrati sa desetoricom na terenu. Prvi zbog starta u prvom poluvremenu, sada zbog prigovora. Glavni sudija Dmitrović pokazuje put u slačionicu Bojanu Šiljkoviću. I sada će biti mnogo teže futbolerima iz Jošaničke banje da dođu makar do boda. Može granica igrače manje do makar boda. Ostao sam dužan, ko je ušao umjesto Osmanovića. Armin Musić sa brojem 17. Upravo on ima loptu. Osmanović, Bogojević. Oprezan Radovanović, 85. minut. Mirković. Zaradio je faul. Gledat ćemo uzbudljivu završnicu. Svi igrači jednog i drugog tima u ili blizu kaznenog prostora. Gostiju, dobar centar šut, evo prilike, najviši u skoku Ređović, tek drugi korner
na susretu za Granit, toliko su izveli gosti. Korner za Lopatića. Prvu stativu interveniše Torbić. Panović, dobar pokušaj. Tik iznad prečke. Dobar pokušaj Predraga Panovića, 86. minut. Biće sigurno najmanje 3 minuta nadoknade vremena. Peković je poslednji igrao sa loptom. Bogojević. Nije prošao pas do Osmanovića. Peković. Faul Mahmutović. Krajac ponovo pokušava dugom loptom da pronađe Lopatića. Panović. Avdović. Panović pravi faul. Pokušavaju brzi napad gosti. Odličan Grkajac. Prozre na meru Bogojevića. Uporan Grkajac. Fauliran. Svi osim golmana Radovanovića na polovini ekipe OFK RAS. Sada prilika za kontru gostiju. Evo prilike za Mahmutovića. Mahmutović da možda pitanje pobednika reši. Mahmutović 1-3. 88. minut utakmice. OFK RAS će skoro pa izvesno do sva tri boda. Izborio se za ovu loptu u duelu sa Grkajicem i sa Pekovićem. Mahmutović potom bez većih problema savladao golmana Radovanovića. Gosti pred trijumfom. Lopatić. Vratio se Musić, intervenisao, ali pogodio je Avdović. Panović, Đorović, evo dobrog napada u ofsajdu Kragović. Napušta polako i publika poprište ove utakmice i ona je svesna da će Granit teško do bodova danas. Mirković. Nema faula. Evo nove prilike za Radanovića. Radanović nesebično, Bogojević 1-4. Za potvrdu 3 boda, 90. minut, fenomenalan potez Nenada Radanovića, nesebičan je bio.
asistencija za Bogojevića, a Bogojević iz neposredne blizine ne propušta priliku da zapečati sudbinu Granita što se tiče ovog susreta. OFK Rast će sa ova nova tri boda doći do 26. Granit će ostati na 27. Evo i druge izmene u ekipi. Iz Novog Pazara iz igre izlazi strelac trećeg pogotka Mahmutović. Počela je nadoknada vremena. U igru je u ekipi gosti ušao Mersidljajić sa brojem 13. Granit će morati, dakle, nove bodove u prolećnom delu prvenstva, odnosno prve bodove u prolećnom delu prvenstva da potraži u nekim narednim utakmicama. Sledeća je za 7 dana u Mataruškoj banji protiv Ibra. OFK Ras će ugostiti ekipu Popović i Vrinci. Počeo je i drugi minut nadoknade vremena. Evo prilike za Lopatića. Pobegla mu je lopta. Spre njega Brnjičanin. Dobar centar šut Radulović. Da li će biti golan? Nema pogotka. Drugi minut nadoknade vremena. 100% prilika za Radulovića. U ofsajdu Ljajić. Granit pokušava da dođe do drugog gola. Ne da to Hadži Bulić. Treći udarac iz ugla za Granit. Počeo je i treći minut zaostalog vremena. I Kragovića odlazi lopta pored gola i to bi bilo to. Dakle, drugi poraz fudbalera Granita u prolećnom delu. Poraz prvi u nastavku na domaćem terenu. OFK Ras je ipak bio precizniji, konkretniji, naročito u drugom poluvremenu kada su viđeni svi golovi. Dvostruki strelac za OFK Ras bio je Nenad Radanović u 57. i 65. minutu. Smanjio je Lopatić u 74. a golovima Mahmutovića i Bogojevića u samom finišu OFK Ras dolazi do pobede i tri boda. U komšinskom derbiju, dakle 17. kola Lige Raškog okruga u Jošaničkoj banji, Granit OFK Ras 1:4.